Ovih dana na nekoliko mesta u Staropazovi istaknuti su plakati kojima se pozivaju ratni veterani na sastanak u vezi isplate dnevnica. Mile Kozlica, predsednik Udruženja ratnih vojnih invalida Vojvodine i opštine Staropazova, kaže da ova organizacija sa tim pozivom nema nikakve veze. Ne želimo uopšte da se upličemo jer za nas veterani sama riječ je daleko od riječi borac. Mi smo borci, ratni vojni invalidi i porodici pogrileli same dnevnice i to na što oni navlače populaciju, to znaju mnogi borci koji su dolazili ovde kod mene u kancelariju, kad su odlazili u Novi Sad, nekih advokati su se, ja ne znam, ne, koji su ni šta su, sad dobivaju uplatnice da plate članarine. Kozlica je najavio uskoro i rezultate obimne istrage koje usprovode organi unutrašnjih poslova u vezi zloupotreba imena i pečata organizacije ratnih vojnih invalida, ali i u vezi zloupotrebe sredstava koja su iz raznih izvora stizala za porodice unesrećenih u ratovima, a završavala u privatnim džepovima.